Do 12. marta otvoren je konkurs za dodjelu stipendije sportistima koji se nadmeću u neolimpijskim sportovima. Prava na stipendije imaju sportisti u pojedinačnoj ili ekipnoj konkurenciji. U obzir će biti uzete i već pristigle prijave koje se odnose na uzrast od pionira do seniora. Konsultacijama sa pokrajinskim sekretarijatom za sport i omladinu shvatili smo da nekako prosto ne možemo jednako da bodujemo i da razmatramo one iz olimpijskih i neolimpijskih jer ne postoji prosto univerzalni šablon za tako nešto. Ove godine 19 uspešnih sportista dobijeće stipendije. Tako je odlučila Komisija za sport. Ono što je važno reći jeste da se cifre kreću od 200 hiljada, što je negde oblast internacionalnog izuzetnog uspeha u oblasti sporta, pa do 25 hiljada, što je zapravo uspeh na pokrajinskom nivou.